Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač. Vlasenica, Milićić, Bratunac, Srebrenica, Zvornik. Are you ready? Yeah! Magic Info. Na izbornoj skupštini udruženja pčelara Matica iz Milića Marko Tomić je izabran za predsjednika udruženja. On je rekao da udruženje ima oko 40 članova i 4 registrovana reprocentra za proizvodnju matica. Naše udruženje je veoma malo udruženje, samo zahvaljujući lokalnoj zajednici, načelniku Marku Saviću. Mi smo se malo afirmisali i pogotovo očekujemo od ovoga projekta sa Nodasom da ćemo dosta iskoristiti, množiti veći broj članova ćemo dobiti. I jedno udruženje koje je veoma specifično, mi smo jedno malo udruženje, ali imamo čak 4 registrovana reprocentra za proizvodnju matica. Jedan smo najvećih proizvođača matica u Republici Srpskoj i to je jedan od naših brendova. Siguran sam da profesor Miranić nam dao priznanje da mi u Milićima najviše proizvodimo matica u Republici Srpskoj, što je za pohvalu i planiramo da u taj naše projekte svako uključi svoje mlađe potomke i očekujem, kažem, od ove današnje izbora skupštinske i od pomoći koje ćemo dobiti, nadam se od opštine i od Nodasa, da ćemo se afirmisati. Tomić naglašava da udruženje u saradnji sa opštinom Milići i udruženjem za razvoj i afirmaciju Nodas iz Sarajeva realizuje projekat Zaštitimo pčele, spasimo ekosistem. Aplikacije su predate, počeli su obilasci od strane Nodasa. To je jedan projekat u kojem je Nodas učestvuje 50%, opština 35% i mi sami pčela oko 15%. Prednost projekta je što ti ne nameće niko sredstva koja će dobiti, radi se o sredstvima koje ćemo mi odabrati, maltene i ponuđivača. Do sad je bilo dosta greški na tome projektima, ostalima ponuditi neku opremu koja ti ni ne treba, nije ni dobra, nije ni prihvatljiva. Za nas na ovom projektu, otprilike mi napišemo šta nam treba, oni raspišu tendere, sve to ide zakonski i tako da očekujem dosta od ovoga projekta. Pa članova imamo ovako, oko 40 imamo prijavljenih, registrovanih, očekujemo sa veći prilazak. Imamo oko 1500 košnica registrovanih, 40 i nešto članova, a imamo još i košnica koje nisu registrovane, koje su kod pčelara, koji nisu prijavljeni u naše udruženje. Očekujemo i njihov prilazak posle ovoga projekta, jer neće ovo biti jedini projekat na našoj opštini. Biće to još od projekata posle ovoga. Miloš Perišić iz Dervente pčelarstvom se bavi 30 godina, a proizvodi i matice. Prodajemo, šaljemo i po čitavoj Srbiji, po čitavoj Bosni i Hercegovini, čak smo slali po Sloveniji, Hrvatskoj tamo i kogo traži, tako smo slali, znaš. A imam sad tržište obezbeđeno za 2500 matica, znaš, koje bi mogao direktno da dam, a ono daje druge, pošto sam inače dobijam posticaj države i registrovan sam kao proizvođač matica, ti su vestinani matica, tako da moram imati tržište ovo za naše, inače mogu se daleko više i proizvesti i prodati i sve uraditi. A matka dođe, onda nastaje sezona i sad momentalno radim u prizemlju, kujem ramove, pravim uvači satne osnove, pripremam za sezonu. Jer sezona kad dođe, nema tu više stajanja na to. Samo moraš ići dalje na polju, rati oko čela i to. Posla ima preko čitave godine. Imam preko 300 društava. Imam preko 1000 oplodnjaka i to za proizvodnju matice. Godina bila po pitanju meda nikaka. A po pitanju matica bila je fina. Izvedli smo negde do 4,5-5 hiljada matica. A meda sam imao vrlo malo, negde oko 600-700 kila. Za moje količine košnica, to je mala suma, ali dobro. Preporučio bih mladim kolegama da se svi bave tim. Bar je najmanje 5-10 košnica. Da ima svaka kuća i svaka porodica bar za svoje potrebe. Kome ne smetaju ubo čela ili ne znam šta tu. Jer to je jedno najzahvalnijih vidova i sporta i zdravlja i svega oko rati čela.
Na izbornoj skupštini udruženja pčelara Matica u Milićima, koja je održana u subotu, za zamjenika predsjednika udruženja izabran je Behadil Dizdarević, a za sekretara Ljubisav Pavlović. Izabrani su i članovi nadzornog i upravnog odbora, te usvojen plan rada za ovu godinu. Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač.